Pećinci su administrativno mesto opštine Pećinci i tu je bio, ajde da kažem, jedan zapušten trg gdje se nalazi i naš hram u samim Pećincima. Mi smo dobili od Republike 10 miliona dinara i mi ćemo uložiti 10 miliona dinara, tako da će se jedan lep trg uraditi, jer je tu bili su neke stare trafike, pijaca je bila oko crkve, što je nedopustivo u današnje vrijeme.